da li treba činiti seždu kada se uči Kur'an na bosanskom prevoda, pa se naiđe na ajete gdje se treba činiti sežda. Znači, obaveza je naučiti šta? Arapski jezik. Kad pročitaš ajet seđde u Kur'anu na bosanskom, ili na turskom, ili na albanskom, ne moraš činiti sehvi seždu. Ti nisi pročitao ajet seđde. Ti si pročitao prijevod značenja ajeta seđde. To nije Kur'an. To što ti učiš, to nije Kur'an. To je prijevod značenja. Nisi pročitao ajet seđde. I zato se prijevod može uzmati bez abdesta, jer kod uleme, jer kod većine uleme ne može se Kur'an uzeti bez abdesta, musaf, jel tako? Jer to nije Kur'an. To je knjiga koji druga neka knjiga naučna u tom smislu, osim što se tiče prevoda značenja Allahovih riječi. Ali u smislu nekakvih posebnih propisa da treba abdest, ne. Ona je u tom smislu kao i bilo koja druga knjiga. Nije kao musaf. Tako da ne treba sehvi sežda tu, ne treba sežda tilaveta tu, jer to nije znači učenje Kur'ana i nisi proučio ono zbog čega bi ti trebao, jer to se mora proučiti na arapskom jeziku da bi se činila sežda tilaveta. Da li je dozvoljeno punici pred zetom da sjedi bez mahrame, obzirom da su punice žena i mladož u mlađoj dobi. Punica mlada i zet možda malo mlađi od punice, može i to biti, jel tako? I da li on može sjediti, znači, zajednički? Dobro je kad ima zetova koji će da sjede punicom. To je tako. To je umjetnost. Jer to se... Muž je dužan da poštuje svoju punicu, znači kao što poštuje svoju majku. Da bude to poštovanje. Znači, punica da bude uvijek poštovana. Ja moju punicu kad god vidim, u glavu je poljubim. Da mi dozvoli, stopalo bi joj poljubio, ali ona to ne bi dozvolila. To je tvoja majka. Dok si stupio u bračnu vezu, potpisao bračni ugovor, sa njenom kćerkom, ona ti je zabranjena trajno. Taman da nisi sa njenom kćerkom imao intimni odnos. Potpisao ugovor i tu se pred efendijom nešto posvađate, ugovor potpisan, je li pristanak, sve je bilo završeno i posvađate se tu nešto i kaže razvedena se. I ona je razvedena, odmah nema ideta jer nije imalo, znači nije imalo kontakta i gotovo. I ode svako svoje kuće kao da nije bilo vjenčanje. Njena majka zauvijek. Kažeš, punice, pusti svoju kćerku, mi smo se nešto različno spremiti, samo ja ti ove godine na hač. I punica, s tobom je na hač. I ona ti je zabranjena. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, hurrimete alejkom, ummehatukom, وبناتكم واخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الاخي وبنات الاختي وامهاتكم اللاتي ارضعنكم واخواتكم من الرضاعه وامهات نسائكم امهات نسائكم zabranjuju vam se majke vaših žena. Zabranjene su, znači, majke vaših žena. Dobro. Je li pravilo kod fakiha da bračni ugovor sa kćerkom zabranjuje majku? A intimni odnos sa majkom zabranjuje kćerku. Da je to isto uradio sa kćerkom, sa majkom, oženio majku i tu pred efendijom se, kada je razvedena si. I pogleda u kćerku, kaže, a bil ti se udala? Ova gleda, bogat, je li tako? Kaže bi. Dozvoljeno je da oženi koga?
kćerku. Jer nije majkom imao šta? Intimni odnos. Pa ugovor sa kćerkama zabranjuje majke, a intimni odnos sa majkama zabranjuje koga? Pazite kako šerijat, pogledajte pronicljivo šerijat, zašto tako to gleda? Allahu ekber, uzvišeni Allah, sve što je objavio u tome je puka mudrost. Samo što ljudi neće da otvore svoja srca prema Allahovoj vjeri. Kada razvede kćerku, nije sa njom imao intimni odnos, ili imao, nije bitno, i oženi majku, šta će kćerka kazati? Da Bog da je zemlja crna progutala do jutra. Da nikad sreće ne imala. Dobit će protiv svoje majke. Hajmo obratno. Ovaj razveo majku posle bračnog ugovora i oženio kćerku. Šta će majka kazati? Alhamdulillah, to je moje dijete. Da im Allah podari svako dobro. Jer ono što osjeća majka prema djetetu, nikad neće dijete prema majici. To definitivno. To je nemoguće. Pa šerijat gleda, pa je tu napravio jednu iznimku. Zato što će majka njoj progledati kroz prste, a ova njoj neće nikada. Jer dijete ne može osjećati prema roditelju ono što može roditelj prema djetu nikada. To je mudrost, to su Allahovi propisi koje je objavio ljudima. I u svemu što je uzvišen Allah objavio u tome je apsolutna mudrost i korist za ljude. Samo je problem što ljudi, jel tako, uđu sa svojim razumima u šarijat i onda bi oni sudili, onda bi oni to mijenjali, onda bi to utezali, doterivali, jel tako, oblikovali. Vjera nije plastelin. Vjera je liveni čelik. Ne možeš ništa dirati. Samo moraš gledati i kazati jeste tako je. Ako hoćeš, ehlenu sehlenu, ako nećeš, biraj, Bogam doćiš na sudnji dan, znaj da ćeš biti proživljen i ti i ja. I ja koji sam držao vjeru ko plastelin i oblikovao je, i ti koji si je gledao kao kocku čelika, kažeš takva je, kakva je, u to se ne dira, to je neprikosnoveno i odgovarat ćemo pred našim gospodarom za svoja, jeli, za svoja djela. Tako da, znači, vraćamo se mi punici zetu. Ko smo mi otišli vamo? Punica i zet su naša tema. Može sjediti zet sa svojom punicom i ona otkrivena, nikakve smetnje nema. Taman da je starija od njega, mlađa od njega, istih godina, nema smetnje, ona je njegova punica. I ona je njemu zabranjena. Međutim, moglo bi se ovdje izuzeti možda ako bi znala da pri tome zetu, da njegova vjera da je poblijeda, i onda ako bi žena u tom slučaju, znači sumnjajući u njega, pokaže to, jel tako, pokaže to čovjek svojim djelima, svojim ponašanjem, svojim držanjem i tako dalje, onda, jel tako, ne bi bilo smetnje, znači da bude pokrivena pred njim. Ali osnova je da je to šta? Kao kćerka pred dajđom, može biti otkrivena. Ali zna da je dajđa insan mutan tip, nekakav nedefinisan, ne može, neće se osamljivati sa njim i neće pred njim biti možda čak ni otkrivena. Ako bi, šta? Ali to mora, znači, biti nečim potvrđeno. Ja sjećam kod nas, dok smo bili studenti, ovaj čovjek je tako bio doktor i pozvao svoje sestre i kćerku i nasrnuo na nju u ordinaciji. Imate ljudi, nema, kakvi, ne, pred takvim se treba pokriti, to su tipovi, znači, koji su ovaj pokvareni, pokrit se pred njim, nema osamljivanja, nema ništa i, znači, da se to drži nekakva distancija. To je, ovaj, to je biće koje nema, jel, imate ljude koji nema, ne da nema vjerski normi, nema ljudski, nema ni životinski. Nema ni životinski. Ništa, on nema pri sebi, on se svega lišio. Od takvog osobe, a u protivnom, ostaje da je o njoj mahrem i da može pred njim biti otkrivena, sa njim se rukovati, nikakav problem nije, znači ta je žena njemu trajno zabranjena.